Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je Maricu Mihajlović iz Sremske Mitrovice, čija je beba posle porođaja preminula, a koja je posle toga optužila ginekologa za akušersko nasilje. Vučić je izjavio da oni koji rade sa decom i majkama moraju da pokažu najviše odgovornosti i ozbiljnosti da se više ne bi dešavali slučajevi kao sa Maricom Mihajlović iz Sremske Mitrovice, čiji dete umrlo posle porođaja. Aleksandar Vučić je tokom razgovora sa majkom koja je u javnosti iznela optužbe na račun lekara koji je porađao zbog smrti bebe, rekao da je pročitao sve što mu je bilo dostupno o tom slučaju, ne samo njene izjave, već i izjave nadležnih lica, sestara, babica, lekara. On je istakao da je 99% lekara maksimalno posvećeno i najbolje moguće radi svoj posao, a da će onih 1% morati još veću pažnju da usmeri ka onim životima koji su nam najvažniji. Hvala vam na poštenju, hrabrosti i otvorenosti koju ste pokazali. To će sprečiti da se tako nešto ne ponovi drugim ljudima, zaključio je Vučić. U zalihama ima dovoljno gasa, rekao je za RTS direktor Srbija gasa Dušan Bajatović. Naveo je da nema problema sa količinama gasa, kao i da se neće koristiti zalihe iz skladišta gasa Banatski Dvor. Govoreći o stavci za dug iz oktobra na decembarskim računima, Bajatović je objasnio da je reč o knjigovodstvenoj zavrzlami i naglasio da nijedan korisnik neće biti oštećen. Naveo je da je rok za plaćanje produžen do 31. januara. Poručio je da će se u septembru znati po kojoj ceni će se sledeće grejne sezone plaćati gas. Školska slava Sveti Sava ustanovljena je pre više od 180 godina u čast srpskom prosvetitelju, utemeljivaču Srpske pravoslavne crkve, države i školstva Svetom Savi. I ove godine praznik će biti obeležen u brojnim manifestacijama širom Srbije. Jedina škola u Staropazovačkoj opštini koja nosi ime velikog prosvetitelja, osnovna škola Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove, tradicionalno priprema Svetosavsku akademiju u svečanoj sali škole koja će biti održana sutra i u subotu. Sutra u 18 časova program je namijenjen roditeljima i učenicima, od kojih će neki biti i nagrađeni za svoj literarni ili likovni rad na temu Svetosavlja. U subotu u 13 časova obavljen će biti slavski obred sečenja kolača u prisustvu sveštenstva, kumova, predstavnika lokalne samouprave, zaposlenih i đaka. Svi prisutni uživaće u pesmama, recitacijama, igrama u okviru svečanog programa, a ovom prilikom škola će nagraditi i najuspešnije nastavnike i kolege penzionere. Pozivaju se sva lica muškog pola sa teritorije opštine Stara Pazova rođena 2006. godine i starijih godišta od 1994. do 2005. koja iz određenih razloga nisu uvedena u vojnu evidenciju da se jave u Centar Ministarstva odbrane Sremska Mitrovica u Kancelariju Ministarstva odbrane za opštinu Stara Pazova, ulica Ćirila i Metodija broj 18 u Staroj Pazovi svakog radnog dana do 29. februara u vremenu od 9 do 15 časova. Regrut koji se uvodi u vojnu evidenciju na uvid treba da ponese ličnu kartu ili uverenje o državljanstvu Republike Srbije, a regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se radi uvođenja u vojnu evidenciju jave nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Svedoci smo da se na gotovo svim portalima ovih dana moglo pročitati mnoštvo vesti o požarima na građevinskim objektima širom Srbije. Period od početka pa sve do kraja grejne sezone svakako karakteriše povećanje broja požara na građevinskim objektima, a gotovo svi uzroci mogu se svrstati u ljudski faktor, odnosno nepažnju ili nemar. Prema podacima vatrogasaca vatrogasno-spasilačke jedinice, od početka godine na teritoriji opštine Stara Pazova lokalizovano je 11 požara. Izlazaka na teren vatrogasaca spasilaca bilo je i usled paljenja kontejnera, a sve zbog neodgovornog odlaganja pepela. Kako je ljudski faktor prouzrokovao najveći broj nekontrolisanog paljenja, nadležni apeluju na sugrađane da brinu o merama koje grejnu sezonu mogu učiniti bezbednijom, a građane sigurnijima. U slučaju da primetite požar na građevinskim objektima iz sektora za vanredne situacije, apeluju da odmah o tome obavestite vatrogasno spasilačku jedinicu na broj telefona 193 i, ne manje važno, slušate savete vatrogasaca spasilaca.
Godišnja izložba Udruženja likovnih umjetnika Stara Pazova u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi sinoć je počela minutom ćutanja i odavanjem počasti nedavno preminulom umjetniku Siniši Popovu, zbog čijeg je iznenadnog odlaska u decembru ova izložba i pomerena na januar. U ime organizatora obratila se Zorica Opavski, predsjednica Udruženja, naglasivši da se članovi mogu pohvaliti lepim nagradama u prošloj godini i odličnim umjetničkim radovima, a ovog puta izlaže 34 autora. Muzikom je veče upotpunila Anđela Stefanović iz Beograda, a izložbu je otvorila pesnikinja Milena Severović. Od 2011. godine, kada je obnovljena plaketa Svetlost, kao najviše priznanje u kulturi u opštini Stara Pazova, dodeljuje se tradicionalno i uručuje oko Dana Svetog Save. Ove godine svečanost će biti održana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sutra sa početkom u 19:00, a bit će uručene bronzane, srebrne i zlatne plakete za postignute uspehe pojedincima i kolektivima na takmičenjima prošle godine, koja je bila veoma uspešna za stvaraoce u svim oblastima kulture, u folkloru, drami, recitovanju, likovnom stvaralaštvu, a također će biti dodeljene plakete za životno delo. Iz EPS-a najavljuju radove za sutra, 26. januar, kada će bez struje od 9 do 11 časova u Staroj Pazovi ostati Kamenjareva ulica od brojeva 27 i 40 do kraja ulice. Najbolji teniser sveta Novak Đoković igraće sutra polufinale Australian Opena protiv Janika Sinera oko 4 sata i 30 minuta po srednjoevropskom vremenu. Meč je drugi na programu Rod Laver Arene. Novak će igrati svoje 11. polufinale u karijeri na Australian Openu. Sutra iznad većeg dela zemlje suvo sa sunčanim intervalima. Vetar umeren i jak, severozapadni, posle podne i uveče u slabljenju. Najniža jutarnja temperatura od -1 do 5, najviša dnevna od 7 do 12 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.